Hvala, riječ ima izaslanik Senad Ahmetović. Da vam pozdravljam sve prisutne jednako. Pitanje je Vladi Federacije BiH. Ko je nadležan u Federaciji BiH za kupovinu vakcina i ko će biti odgovoran što do sada nismo počeli sa vakcinacijom, bar zdravstvenih radnika i građana koji to žele. Želim da konstatujem da trenutno u sali Doma naroda nema nikog iz vlade. Hvala. Kada će vlada Federacije prestati da obmanjuje građane o nabavci vakcina, jer vlada Federacije, to sam već i rekao, govori da djeluje na bazi interesa građana. A je li nabavka vakcina interes građana? Dakle, to nesuglasje u njihovim istupima je nedopustivo više, pogotovo u ovakvoj situaciji. I mislim da to više nije ni političko, niti bilo kakvo drugo pitanje, nego pitanje normalnosti. Da li su oni normalni? Iz prostog razloga što svi u regionu pokušavaju na neki način, a mi slušamo priču, kad će konkretno ili čeka možda neku vrstu donacija, ili da se neko smiluje da nam dostavi vakcine. Salko, danas je 24. februar, mi ne znamo nakon današnje sjednice uopšte kad će vakcine doći, kad se ljudi početi vakcinisati. Pa ljudi, o tome trebamo pričati. Iza nas je godinu dana pandemije. Ja razumijem želju kolege Zildžića da odbrani dio svojih ljudi koji su na odgovornim pozicijama, ja to poštujem. Međutim, samo malo. Godinu dana iza nas, prosječni stanovnik Federacije je uplašen, razočaran i pun neizvjesnosti da li ćemo ikad doći na red po pitanju vakcinacije, hoćemo li živi dočekati sljedeću godinu, hoće li naša djeca trajno ostati oštećena jer ne mogu u školu, šta će biti sa studentima, radnim mjestima i tako dalje. Dakle, nemojte nas ubjeđivati da su stvari bolje nego što jesu. Ljudi su vrlo nezadovoljni reakcijom vlade, federalne, državne, kantonalne, potpuno mi je svejedno o kome pričamo. Samo malo, ljudi su nesposobno dočekali ovu situaciju. A možeš li samo mogu ja završiti jednu rečenicu bez upadanja? Ne, ali pazi, ti govoriš pamflete političke. Netačno. Nespremno, nismo zadovoljni, percepcija. Možeš li mi kazati činjenice šta je uradila vlada u zadnjih 6 mjeseci ili godinu u pitanju nabavke vakcina? A što bi ja to govorio? Danas imamo dokument u kojem to mogu pročitati. Vlada Federacije nas ubjeđuje da je ona uradila sve što njenoj moći, a rezultat toga je da mi predstavljamo rupu na evropskoj mapi zajedno sa Crnom Gorom i Albanijom kao jedini bez vakcine. Dakle, nema opravdanja. Pa nema, molim vas, Darijan, nema opravdanja za ovo ponašanje. Očigledno nisu zdravstveno neprosvećeni. Dakle, postoji ta teza da su cijepljeni. Pa građani nam to govore. Pa građani se nama, zastupnicima, obraćaju. Jel vam govore građani? Pa šta njih, oni su se vjerovatno negdje cijepili. Ljudi ne vjeruju ni pravosudnim institucijama, niti izvršnoj vlasti. Do sad niko nije spomenuo, a mogu da pretpostavim. Desit će se crno tržište vakcina. Dakle, crno tržište vakcina gdje će elita, bogataši imati pristup, a običan narod neće imati pristup. Dakle, ljudi sad idu u Srbiju da se vakcinišu. Pa to je nonsens, ljudi moji. Idu u Srbiju da se vakcinišu ruskom ili kineskom vakcinom, dok naša ministrica vanjskih poslova danas objašnjava da je nas COVAX zamajavao, a da Pfizer traži nove kriterije koje do sad nisu bili iskomunicirali.